Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević izjavio je Srni povodom rješavanja pitanja finansiranja dionice brzog puta Beograd-Sarajevo kroz Republiku Srpsku da sve diplomatske aktivnosti predsjednika Srpske Milorada Dodika daju rezultate, te izrazio uvjerenje da će ova saobraćajnica biti gotova što prije. Na najbolji mogući način, naš, mogu da kažem, veliki predsjednik gospodin Dodik je sve ono što je u prethodnim godinama i govorio ovdje u Višegradu, da će konačno doći do te realizacije, gdje je evo ispoštovano, obezbjeđena su sredstva i konačno bi trebali radovi da krenu. Riječ je o putu dužine 130 km od Vardišta do Sarajeva. On je naveo da je ovo možda i prilika da se nastavi priča o integrisanom graničnom prelazu, jer bi time zajedno sa novom saobraćajnicom bili riješeni problemi mnogobrojnih turista koji dolaze u Višegrad i Republiku Srpsku. Evo, raduje me da je od početka augusta turistička sezona krenula mnogo boljim i jačim tempom, što govori da je mnogo veći broj turista prisutan u Višegradu i Republici Srpskoj, a to pokazuje da imaju šta da vide, da su još uvijek opredijeljeni da dolaze na ove prostore, a na nama je da proširujemo i dodajemo nove turističke kapacitete, potencijale, a sve u svrhu ljepšeg i boljeg boravka u našoj opštini. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je prije 3 dana da je u Istanbulu uspio da dogovori početak gradnje autoputa Beograd-Sarajevo i da je sa Turskom bankom obezbijeđeno više od 500 miliona evra za izvođenje radova na prostoru Republike Srpske i Brčko distrikta. Dodik je istakao da preostaje još da se shodno međudržavnom ugovoru između Srbije i Bosne i Hercegovine u septembru, a najkasnije u oktobru, pojavi konačan sporazum o izvođenju radova na parlamentarnoj skupštini i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine.